Potpukovnik Darko Đošić, komandant specijalnog odreda Vojske Srbije Kobre, prokomentarisao je neistine koje iznosi premijer takozvanog Kosova Albin Kurti. Povodom izjave Albina Kurtija da su Kobre kidnapovale tri policajca, želim da vas obavestim o sledećem. Odred Vojske Srbije Kobre nije bio angažovan u rejonu autonomne pokrajine Kosovo i Metohija, a kada po naređenju vrhovnog komandanta Aleksandra Vučića budemo angažovani i kada dobijemo naređenje za upotrebu, mi ćemo ga u potpunosti izvršiti. Tada Kurti, Rosu i Fit jedinice neće imati ništa više da kažu, rekao je potpukovnik Đošić za Novosti. I Ministarstvo odbrane Republike Srbije juče je demantovalo tvrdnje Albina Kurtija. Vojska Srbije obavlja svoje radne zadatke na administrativnoj liniji sa autonomnom pokrajinom Kosovom i Metohijom u skladu sa pozitivno pravnim propisima Republike Srbije, naredbama vrhovnog komandanta predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića ishodno vojno-tehničkom sporazumu iz Kumanova iz 1999. godine, istakli su iz ministarstva. Iz vojnog resora su naveli da Vojska Srbije svoje akcije koordinira sa međunarodnim snagama koje se nalaze na teritoriji autonomne pokrajine Kosovo i Metohija na osnovu rezolucije Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244 i u celosti ispunjava sve svoje važećim propisima predviđene obaveze. Vojska Srbije nikada neće dozvoliti da je lice iz Prištine koja se u kontinuitetu služe lažima na patološkom nivou poput Albina Kurtija dovode u kontekst u kom ona nije. Vojska Srbije će i u buduće odlučno nastaviti da obavlja sve zadatke koje pred nju postavi vrhovni komandant, predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić i da ispunjava sve zakonom predviđene obaveze, zaključuje se u saopštenju. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.